savršeno najbolje. Klasik. The Gold of Niš. Nameštaj uvozni, krediti veliki, a kamata mala malecka. Saloni Jugodrvo. Kvalitet stiže sa Sremskih polja. Mlintest Šid. Politika je samo jedna. Dan počinje s politikom. 100 razloga za jedan paročistač u svakoj kući. Novosti, najtiražniji jugoslovenski list poveo je u bari 1000 navijača Zvezde. To mogu samo novosti. U novostima svakog dana specijalni sportski dodatak o utakmici Zvezda Olimpik. Klica iz mora života. Za snagu življenja. Prirodno bogatstvo žita u kikinskom brašnu. Poverenje za poverenje. Karić banka. Vaš devizni priliv isplaćujemo odmah, a vaša plaćanja prema inostranstvu realizujemo u najkraćem mogućem roku. Preduzeća deponenti Karić banke obezbeđuju najefikasnije devizne i dinarske transakcije, najpovoljniji uslovi, sigurnost i poslovnost. Karić banka. Šampion među bankama. Zaštitu i obnovu automobila. Hempromobil. Hempro Shield. Od ploda plodovi. I plodovi. Za blagajničke zapise 110% godišnje. Union Banka. Beograd, Bačvanska 21. Duga je preteča srpske demokratije. Jugoskandik poznat po tome što isplaćuje 10% kamate mesečno na dinarski ulog građana i 4% mesečno na devizni ulog, ima i novu formulu zaštite dinara od devalvacije. Kamata je 4% mesečno. Isplaćuje se u paritetu nemačke marke, a na kraju godine također i glavnica se isplaćuje u paritetu nemačke marke. Sve u Jugoskandiku, 27. mart, broj 60 u Beogradu. Specijalno izdanje Pogleda na 200 strana.